Novi paket američke pomoći Ukrajini mogao bi biti posljednji, citira NTV Antona Hofreitera, predsjednika Evropskog komiteta u Bundestagu. Ovo je možda posljednji paket pomoći SAD-a za veoma dugo vrijeme, ili čak posljednji zauvijek, rekao je on. Hofreiter je dodao da su Evropljani shvatili koliko je američka podrška Ukrajini postala neizvesna, konstatujući velika kašnjenja u dogovoru o pomoći. Predstavnički dom je u subotu usvojio zakon o dodali skoro 61 milijarde dolara Ukrajini. Sljedeći korak je slanje dokumenata Senatu na razmatranje. Pored toga, usvojen je i predlog zakona koji je sadržao odredbu o konfiskaciji ruske suverene imovine u korist Ukrajine. Kako je izjavio predstavnički sekretar za štampu Dmitri Peskov, odluka da se Kijevu dodeli dodatna pomoć će dodatno upropastiti Ukrajinu i obogatiti Sjedinjene Države.